postoji neko nepovjerenje među građanima. Postoji mnogo razloga zbog kojih ne volimo jedni druge. Ali, da li mogu dva naroda da deli mirnu budućnost? Civilni dijalog Priština-Beograd. Zonja za tri mi se veni na debati naroda, se seri sa debatave, ura, most, za brež, dijalogu civil, šiptaro srbi. Dami i gospodo, dobro veče i dobrodošli u još jednu u nizu građanskih debata Most, civilni dijalog između Albanaca i Srba koji je svake nedelje realizovan posredstvom video mosta između tri studija. Radio televizije Kosova Studio 2 u Prištini preko INC mreže lokalnih radija uz večernu Studio TV Most i Beogradu u saradnji sa Medija centrom. Svake nedelje, to jest svakog petka, možete pogledati debate sa gostima u sva tri studija s ciljem podizanja vidljivosti građanskih tema koje su povezane sa odnosima oba naroda, jednom rečju najvažnijih naroda Zapadnog Balkana, koji nažalost nisu poznati po svetloj prošlosti. Povezuju se sa pokrivanjem tehničkih i političkih razgovora koji se nakon nekoliko mjeseci pauze nastavljaju u Briselu. Që pas një pauze disa mujore vazhduan tash në Bruksel. Ideja je da osim tehničkog i političkog dijaloga obuhvatimo i veći deo civilnog društva, analitičara, političara, dakle da bi svim građanima obe zajednice bilo jasno o čemu se razgovara i u izvesnoj meri da se slomi, tako reći, Berlinski zid, koji postoji u razmeni komunikacija, mišljenja i vesti između obe zajednice. Svake nedelje imamo različite teme koje se povezuju sa svim do sada rečenim. Današnja tema je proces integracije obe zemlje u Europsku uniju, to jest i Europsku porodicu. Važnost regionalne saradnje za ubrzavanje ovog procesa kako za Srbiju, tako i za Kosovo. Tema što bazike, ciljom je mi të motivuar dhe i kemi ftuar musafirët për kac, është procesi i integrimit dy vendeve në bashkimin evropian, familjen evropiane dhe rëndësia që ka bashkëpunimi rajonal për të përshpejtuar këtë proces si për Srbinë, ashtu edhe për Kosovën. Për këtë arsye në studio në Prishtinë. Iz tog razloga, kod nas u studio, pozvali smo gospodina Azema Arifaja, političkog savjetnika, zamjenika premijera Hašima Tačija i ministra spoljnih poslova, dok u Beogradu zajedno sa kolegom Zoranom Janićem je gospodin Zoran Milivojević sa Evropskog pokreta za Srbiju. U Zvečanu sa koleginicom Janom sa TV Mosta je istaknuti sledbenik civilnog društva za severni deo Kosova, ali i za celokupnu zajednicu Srba na Kosovu, gospodin Branislav Nešović. Počeo bih sa vama, gospodine Arifaj, pošto je poznato da takozvani žargon integracije u Europsku uniju je jedan od rečnika koji se koristi od svakog političara, kako prošle, tako i trenutne vlade u kojoj ste i vi deo. Da li je nešto konkretno preduzeto u tom gledištu ili ipak samo politički izraz? Në fakt është diçka shumë konkrete. U stvari to je nešto veoma konkretno i u slučaju Kosova to se najbolje može vidjeti sa ponudom odnosno pozivom potpisivanja sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju koji se očekuje pre leta najkasnije do juna mjeseca. To svedoči o postignuću Kosova kako u instaliranju demokratije, vladavine prava, tako i u ekonomskim reformama za razvoj zemlje. Prema tome, naša aspiracija spram Evropske unije nosi konkretan oblik, ali verujem da je konkretno i za celu regiju, u ovom slučaju i za Srbiju, koja primjera radi mora preduzeti konkretne korake kako bi svedočila da je završila poglavlje 35, ako želi da pregovara i o sljedećim poglavljima. U stvari, cela regija je zainteresovana. U suprotnom, ako ne bi postojalo istinito zainteresovanje članstva u Europsku uniju, tada bi i pritisak Europske unije bio manji i od samih građana spram vodećih institucija zemalja regije. Ove nedelje bili smo u Briselu na jednoj konferenciji organizovanoj od strane Regionalnog savjeta za saradnju, poznatog kao RCC, na kojoj su predstavljeni rezultati jednog istraživanja javnog mnjenja celokupnog Zapadnog Balkana, na kojoj je još jednom potvrđeno da javno mnjenje u svim zemljama Zapadnog Balkana smatra Europsku uniju za glavni cilj,
Stoga i očekuju od političkog vodstva da obezbedi konkretne rezultate na putu njihovih zemalja u Evropsku uniju. Kosovo je, nažalost, bilo ometano dugo vremena. Dugo vremena je živelo pod režimom Slobodana Miloševića, zatim je uništeno tokom rata, pa smo bili podvrgnuti međunarodnoj administraciji sve dok nije završen međunarodni proces za određivanje političkog statusa Kosova. Ja nën regjimin Miloševićit, pastaj është shkatruar nga lufta, pastaj kemi pas një administratë ndërkombëtare derisa ka përfunduar procesi ndërkombëtar për të përcaktuar statusin politik të Kosovës, por tash është... Međutim, sada je Kosovo država i ide u korak sa drugim zemljama ka Europskoj uniji. Sada je to nešto veoma konkretno. U slučaju Kosova, primjera radi, SSP predstavlja jednu dobru vest za sve građane Kosova. Për shembull, edhe diçka që është lajm i mirë se ardhur i gëzueshëm për të gjithë qytetarët e Kosovës. Po, e për mene që do të thonë këtë proces apo rekli ste da je ovaj proces, odnosno želja i cilj zemalja integrisanja u Europsku uniju, možda je to bio glavni faktor koji je podsticao i briselski dogovor koji je potpisan. To znači da je to i pritisak Europske unije. Rekli ste o poglavlju 35 koje je najvažnije za Srbiju. U međuvremenu vratit ću se primjera radi, nedavno je predsjednik Srbije, gospodin Nikolić, rekao da Srbija ne može ući u Europsku uniju bez priznavanja Kosova. Prošemo komo par, edhe kjo ndoshta do të lidhet edhe si vazhdimsi, pastaj për musafirët në Beogradin zveçan, komo par kryesor i Srbisë, zoti Nikolić tha se Srbia nuk mund të vinë në BE pa njoftur Kosovën si qytet. Por, para disa ditëve, kryetari grupit parlamentar... Međutim, pre par dana predsjednik parlamentarne grupe socijaldemokrata u Europskom parlamentu izjavio da ovo nije uslov, odnosno formalno priznavanje države Kosovo od strane Srbije da bi ona ušla u Europsku uniju. Šta je istina? Cilo što je vrtito? E vrtito është që Srbija du të njohë kufit e saj. Këta është dashur të abe edhe kore ka në shkurar më se anë. Istina je da Srbija mora poznavati svoje granice. To je trebalo učiniti kada je potpisala SSP sa Europskom unijom, to jest do koje tačke se prostiru njene granice, šta podrazumove izbacivanje Kosova iz njenih granica, a to bi podrazumevalo manje više priznavanje Kosova. Brisel je veoma jasan, odnosno ne želi novi kiparski problem, dakle nerešeno sporno granično pitanje, znači bez uzajemnog priznavanja država. Tako da želeli ili ne, neće doći do članstva u Europskoj uniji ni za jednu državu ako postoji sporna granična pitanja usled uzajemnog nepriznavanja zemalja. Nuk do të ketë antarësim për asnjë shtetë të ri në BE nëse ka konteste kufitare, nëse nuk e njeh ndonjë shtet tjetër. Po, Dragan, ndoshta... Dragane, preselit ćemo se u Beograd. Da li bi vama reč, možda gospodin Milivojević želi nešto dodati u tom pogledu ili ima pitanje neko? Hvala lepo. Moj gost je gospodin Milivojević, karijerni diplomata i član Evropskog pokreta, koji on se priličan deo svoje karijere bavio ovim pitanjima. Prvo pitanje koje bih hteo da postavim je kako će se ovaj najnoviji korak koji je napravilo Kosovo u pravcu eurointegracija odraziti na sprovođenje briselskog sporazuma, kakva je tu međusobna veza i naravno da prokomentarišemo malo i ovo u vezi sa priznavanjem i kao obavezom za... Pa evo, ja moram da počnem od toga da prosto repliciram gospodinu koji je pre mene govorio da bismo neke stvari ipak spustili na zemlju i da bismo razgovarali o jednoj realnoj situaciji. Kao što je poznato, Srbija nije priznala nezavisnost Kosova, prema tome ne razgovaramo sa te pozicije. Briselski sporazum je zaključen uz medijaciju Evropske unije posle pregovora koji su statusno neutralni. Evropska unija ne priznaje države. Države priznaju samo članice Evropske unije, dakle države članice. Dakle, to su neke činjenice od kojih moramo poći. Što se tiče ove konkretne situacije gdje je Komisija Evropske unije donela odluku da zaključi sporazum o stabilizaciji i pridruživanju sa Kosovom, on ne utiče na briselski dijalog i ne treba da utiče na briselski dijalog. Briselski dijalog je sam po sebi važan i on treba da otvori prostor da dođe do odgovarajućeg sporazuma koji bi omogućio proces evropskih integracija i Srbiji i privremenim institucijama u Prištini. Zašto kažem privremene institucije? Zato što treba da podsjetim i ovom prilikom da je rezolucija 1244 Ujedinjenih nacija i dalje na snazi, da
Priština nije članica Ujedinjenih nacija, dakle nije najšire moguće međunarodno priznata i u tom smislu nije u potpunosti subjekt međunarodnog prava. Prema tome, mi u Beogradu tako tretiramo Prištinu i taj dijalog sa Prištinom i Briselski sporazum i sve ovo što je nastavak dijaloga vezano za implementaciju Briselskog sporazuma i dalje tretiramo kao razgovore koji su statusno neutralni i koji su pod okriljenjem Evropske unije. Ovo što je suština priče i što je dosta važno, to je da ta evropska perspektiva i to što nama nudi Evropska unija jednoj i drugoj strani apsolutno pomaže da dođemo do nekog rešenja koje će biti na obostrano zadovoljstvo i koje će omogućiti da koristimo i prednosti, standarde i sve ono što nam Evropska unija kao takva pruža. I to je smisao i ovog dijaloga i u tome vidim i nastavak dijaloga, ali u tome vidim i sve ovo što smo prešli iza nas i što treba do kraja da primenimo. Inače, samo dozvolite, što se granica tiče, da ne bude bilo kakvog nesporazuma. Mi kad smo potpisali sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, to u njemu stoji, dakle 2008. godine, u fusnoti jasno staje odrednica na rezoluciju 1244, prema kojoj se teritorija Kosova i dalje smatra kao sastavni deo Republike Srbije. Inače, formalno pravno i ako hoćete i po međunarodnom pravu ili u odnosima koji su aktuelni, prostor Kosova je pod međunarodnim protektoratom sve dok postoji ta rezolucija i dok je takav status prema Ujedinjenim nacijama. Hteo sam da pitam, dakle, kako se ova pitanja onda odražavaju na evropske integracije, na brzinu evropskih integracija Srbije? Dakle, Da li to utiče negativno ili je moguć izlaz na obostrano zadovoljstvo? Ne utiče negativno, naprotiv. Ja mislim da to može da pomogne proces i da mi kroz proces integracije u stvari nađemo i rešenja za ove naše nesporazume koje sada imamo. I ja čak i mislim da je najbolji prostor upravo taj integrativni proces koji je pred nama. Mi smo pred otvaranjem poglavlja. Kosovo će biti u nekom režimu koji podrazumeva sporazum o stabilizaciji i pridruživanju i to je prostor gde se mogu naći rešenja i koja su u funkciji dijaloga koga vodimo i u funkciji normalizacije za koje smo se opredelili i u funkciji, ako hoćete, progresa prema Evropi, prema evropskim integracijama u celini. Hvala, mislim da je vreme da čujemo šta kaže Zvečanu na ovu temu. Rekla, gost u našem studiju je gospodin Branislav Nešović, programski direktor nevladine organizacije Aktiv, inače diplomirani politikolog, mlad čovek, veoma uspešan, čovek koji odlično poznaje situaciju političku ne samo na Kosovu i Metohiji, već rekla bih i šire. Pa gospodin Nešović, čuli smo šta kažu u Beogradu, čuli smo šta kažu u Prištini, tu su dosta dijametralni stavovi. Imate li vi neki komentar i na jedan i na drugo izlaganje? Ja bih radije da se u stvari za sada zadržimo na temi. Mislim da je bitno da spustimo ovaj jedan nivo rasprave na ono što se upravo dešava na terenu, odnosno na ono što se dešava na severu Kosova vezano ne samo za proces implementacije Briselskog sporazuma, ali i kako to utiče na proces evropskih integracija. Ono što je sigurno, ovde smo čuli, jedno od pitanja je upravo kako je potpisivanje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju koji je potpisala Priština utiče na dalje procese ovde. Što se toga tiče, sam sporazum o stabilizaciji i pridruživanju koji je potpisan je direktna posledica u stvari Briselskog sporazuma, odnosno tačke 14, koja kaže da Beograd i Priština neće kočiti jedni i drugi u procesu evropskih integracija. Tako da je on u stvari svakako posledica toga. Naravno, ono što je bitno reći jeste da ovaj proces je potpisan bez prejudiciranja statusa, upravo zbog toga što pet država članica Evropske unije, ono što ne priznaju nezavisnost Kosova i u skladu sa time ono što je rekao gospodin u Beogradu, da upravo nije Evropska unija ta koja priznaje države, već upravo zemlje članice. U isto vreme i sam sporazum će biti potpisan
ne sa državama članicama kako su inače potpisivani sporazumi o stabilizaciji i pridruživanju na Balkanu, već će upravo biti potpisan od strane visoke predstavnice Federike Mogherini, što je u stvari razlika. Takođe, ono što inače postoji i u diskursu javnom vezano za evropske integracije u Prištini, jeste pitanje da koliko daleko Priština dalje može da ide u procesu nakon sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Što se tiče pitanja da li utiče na procese vezano za briselski sporazum, da li tu postoji uzročno-posledična veza, ja bih rekao da je obrnuto. Sporazum o stabilizaciji i pridruživanju je posledica, a uzroci se svakako nalaze u stvari sprovođenju briselskog sporazuma kao takvog, i to je ono što gura evropske integracije i Beograda i Prištine dalje. Ono što je činjenica jeste pre svega da će u zavisnosti upravo od toga kako se bude implementirao sporazum dalje teći i sam proces evropskih integracija i Beograda i Prištine. I to je u stvari jedan proces uslovljavanja koji je standardan u stvari za proces evropskih integracija i koji je na kraju krajeva nešto na čemu će Brisel insistirati u jednom i u drugom slučaju, a ta uslovljavanja će se svakako i nastaviti. Da li vi, gospodine Nešoviću, očekujete da se ipak postavi taj neki uslov priznavanja Kosova od strane Srbije? Znamo da vlast u Beogradu decidno jasno kaže da Srbija nikada neće priznati nezavisno Kosovo. Da li očekujete da Nemačka pre svega možda postavi takav uslov za dalji napredak Srbije u eurointegracijama? Pa ja ne mogu, nisam siguran da koliko mogu da govorim o tome, ali u svakom slučaju ono što je činjenica jeste postojanje nemačkih uslova. Ti uslovi nisu tajna, oni su u stvari tu od kraja 2012. godine, onih 7 uslova koje je u stvari iznela poslanička grupa CDU, odnosno vladajuće partije u Nemačkoj. 7. uslov jeste upravo da Evropska unija ne želi, ono što je rečeno, da Evropska unija ne želi da uvodi nerešena pitanja unutar Evropske unije, i u skladu sa time i proces normalizacije odnosa između Beograda i Prištine počeo. Što se tiče samog akta priznanja, to se nigde nije tražilo. Da se zaista u javnosti nigde decidno nije zatraženo od Srbije da javno prizna nezavisnost Kosova. I u skladu sa time ja ne znam da li će se takvo neko pitanje pre nego što Srbija treba da uđe u Evropsku uniju postaviti. Ono što je činjenica jeste da se postavljaju razne vrste zahteva kako bi Beograd uspeo da otvori prva poglavlja, na kraju krajeva poglavlje 35, koje je inače za sve ostale države kada u procesu pridruživanja se tiče ostalih pitanja, ovde je direktno uslovljeno odnosom Beograda i Prištine, odnosno procesom normalizacije, i u skladu sa time ono će se otvoriti prvo, i kao poslednje će se zatvoriti. I to je nešto što je u stvari sada pitanje šta je supstanca tog poglavlja, odnosno šta je ono što se u okviru tog poglavlja pregovara, koji su to jasni zahtevi, i to tek treba da vidimo, ali ja ne bih sada ulazio u to, možemo kasnije o tome da razgovaramo. Evo, toliko za sada izvečana. Po, falemderit, ardjam si uvijek i tiška protuštuvar, Hvala gospodine Arifi. Imate li nešto dodati, posebno što se tiče komentara iz Beograda? Imajući na umu, primjer radi da je komesar Evropske unije za proširenje i politiku susjedstva gospodin Johannes Hahn izjavio da je jedan od ključnih uslova za Beograd normalizacija odnosa. To izričito ne podrazumeva i priznavanje nezavisnosti Kosova. Međutim, s druge strane, i premijer Aleksandar Vučić izjavio je da Ustav mora biti dopunjen da bi omogućili implementaciju, sprovođenje nekoliko uslova ili standarda iz famoznog poglavlja 35. U stvari, žao mi je što je debata usredsređena na to da bi se smanjila vrednost potpisivanja SSP-a od strane Kosova. To je prvi put da smo uspostavili ugovorne odnose sa Evropskom unijom, i to je jedan veoma važan korak za Kosovo, koji niko ne može da ospori.
Kolega iz Zvečana je rekao da uprko svemu normalizacija odnosa i okončanje graničnih sporova između država je uslov pridruživanja Europskoj uniji, nezavisno od toga šta Beograd kaže i nezavisno od retorike koju koriste, jer ipak je to ostatak retorike 90-ih. To jest retorika koja je ratno posticajuća i neprijateljska prema Kosovu. Uprko svemu, Beograd će biti primoran, podrazumeva se ako želi ući u Europsku uniju, da promeni ne samo retoriku, nego i ustav i sam stav prema Kosovu i da prizna Kosovo. Jednom za uvijek stavi tačku na pitanje Kosova, jer danas ovo otvoreno pitanje postoji samo u Beogradu i nigde više, čak ni u Savetu bezbednosti Europske unije nakon odluke Međunarodnog suda pravde. Čerče se Kosovo se cilja sot si čerče je hapur existan vetëm në Beograd dhe askund tjetër. Madje edhe në vetë këshillën e sigurimit të OKB-s, pas vendimit gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, edhe vetë këshilli i sigurimit ka vendosur që... Tako da i sam Savet bezbednosti odlučio da se više ne govori o političkom statusu Kosova, nego o normalizaciji odnosa između Kosova i Srbije. Došlo je do drugog kvalitetnog koraka i u samom Savetu bezbednosti koji u izvesnoj meri delegira Europska unija. Zadatak normalizacije odnosa između Kosova i Srbije faktički zatvara vrata da se razgovara ili čak razmišlja o političkom statusu Kosova. Bisedot, flitet, ose edhe të mendot për statusin politik të Kosovës. Një argument që përdoret non stop se... Jedini argument koji se neprekidno koristi jeste da Srbija nije obavezna da prizna Kosovo. Činjenica je da 5 zemalja Europske unije nisu priznale Kosovo. Međutim, i pored toga Europska unija uprkos činjenici da 5 zemalja nisu priznale Kosovo, uspostavlja ugovorne odnose sa jednom državom. Kao prvo, ovih 5 zemalja nisu protiv Kosova, nisu protiv države Kosova. To je posvjedočeno podrškom koju su obezbedili Kosovu u članstvu, primjer radi nedavno u EBRD, odnosno Europskoj banci za obnovu i razvoj, ili podršku koja su obezbedile za članstvo Kosova u Međunarodnu olimpijsku komisiju i drugim organizacijama, ili samom činjenicom da nisu ometale i potpisivanje SSP-a, to jest nisu ometale da Europska komisija potpiše sa Kosovom SSP, znači nisu protiv Kosova. Važno je da je priznavanje Kosova samo pitanje vremena, a ne da li će uopšte doći do toga. Znači, niko nije protiv države Kosovo. To je jedna realnost koja postoji, funkcioniše i što je najvažnije svedoči o jednom koraku koji je doneo stabilnost u regiji. Pytje kur do të ndodhë. Pra nuk është askush kundër shtetit Kosovës, a është një realitet i cili ekziston, që funksionon, që po dëshmot, edhe që është më rëndësishme po dëshmot si një hap që ka sjell stabilitet në rajon. E mira është që mardonit mes Kosovës dhe Srbis më nuk... Također, jedina dobra strana toga je da sa tačke gledišta Brisela odnos između Kosova i Srbije ne predstavljaju glavnu opasnost i pretnju za regionalnu stabilnost. Danas se odnos između Kosova i Srbije smatra kao primjer saradnje i prevladavanja gorke prošlosti, koju ste i sami na početku emisije spomenuli, i primjer hrabrosti političkih lidera usmjeravanja prema budućnosti, saradnje i bolje komunikacije između zemalja. To jest primjer za regiju, ali i šire. Bashkëpunimi, ka komunikimi më i mirë mes vendeve, si diçka pra si një shembull për rajonin, po pse jo dhe për më gjerë. Po tash Kosova është bajgë pa një sfide, për shembull. Međutim, trenutno Kosovo stoji pred jednim velikim izazovom. Od trenutka potpisivanja sporazuma u Briselu, rešavanje pitanja severnog dela Kosova, koje je u zadnjih 15 godina van jurisdikcije zvanične Prištine. To je de facto činjenica, ali ne i de jure. Tako da, koliko je spremna zvanična Priština da se suoči s ovim izazovom u udovoljavanju zahteva Srba severnog dela Kosova, počevši od asocijacije opština kao glavnog zahteva Srba sa Kosova. Nije reč samo o severu Kosova, nego o celoj zajednici Srba na Kosovu. Vlada Kosova izjavila je svoju spremnost da razgovara o stvaranju odnosa asocijacije u skladu sa zakonima Kosova. Dobra strana svega toga je da su predstavnici Srba uspjeli da se vrate u institucije Kosova, odnosno Skupštinu, tako da su otvorili vrata razgovorima, da bi do svakog rješenja došli preko dijaloga. I naravno da ćemo početi da razgovaramo i o asocijaciji srpskih opština. To se tiče severnog dela, ne smatramo da je to izazov. Do sada smo bili uspješni u nalaženju rešenja za sva preostala pitanja severa. Jedina poteškoća je nespremnost Beograda da odstupi sa ilegalnih struktura na severnom delu. Priština je, s druge strane, uvijek bila otvorena za integraciju.
češćet, čijan... U svojim državnim strukturama Kosova, primjer radi na severnom delu, organizovali smo lokalne izbore praćene opštim izborima. Strukturat ilegale na pjesem verioret Kosovos. E jo... I naravno, dobra vest za Kosovo je da su i predstavnici zajednice Srba sa severa Kosova, deo institucija Kosova, počeli da se integrišu u institucije Kosova. I naravno, ova integracija bit će s vremenom snažnija, pošto je to jedan gradualni proces. Njer lokali mande i të përgjithshme dhe sigurisht është lajmi i për Kosovën që tash edhe përfaqësuesit e... Naravno, neće doći preko noći. Uglavnom smo u dobrom smeru i moramo biti samo strpljiviji da čekamo i potpunu realizaciju toga. Integrim sigurisht vetëm sa do të forcohet, është një proces gradual që normalisht nuk do të ndodhë brenda një nate, por e mirë është që është në binarët e durë dhe vetëm du të kemi durimin të presim kur të realizohet të përfundoj. Po, ndoshta këshim kaluar në Zveçan, me siguri Zoti Nesović kao diçka për... Dao bih reč Zvečanu, jer možda gospodin Nešović ima nešto da doda. I postavio bih pitanje, da li se slažite s time šta je rekao gospodin Arifaj kao predstavnik vlade Kosova, da zvanična Priština završava domaće zadatke da bi potpisala sporazum Brisela i kao rezultat toga Kosovo je potpisalo SSP, dok je Srbija dobila status kandidata? Është dhe një pre pasu arsyeve që Kosova sot për në shkru më mëson, apo Srbija u bë kandidate, e muri statusin kandidat. Gospodin Nešović, izvolite. Pa ovako, mislim da je dobro je da smo spustili malo nivo rasprave na konkretne teme, a one se tiču upravo implementacije Briselskog sporazuma. Pre svega, to je jedno duboko nerazumevanje i ja se svakako ne bih složio sa gospodinom u Prištini vezano za sam proces implementacije. Stvar je u tome što je ovo pitanje mnogo kompleksije nego što se ono predstavlja u javnosti kako u Beogradu, kako u Prištini, tako i u Beogradu. I ono se tiče upravo toga da se ono odnosi na Srbe sa Kosova, a pre svega Srbe sa severa. I kao takvo, postoji određena doza ogromnog nerazumevanja onoga što je potpisano, odnosno same dvosmislenosti sporazuma. Ako pogledate taj sporazum, i Beograd i Priština taj sporazum tumače potpuno drugačije. I to je jasno sa početka da je bilo neophodno da zarad postizanja tog sporazuma on bude dvosmislen, kako bi ga svako tumačio zarad svoje javnosti na određeni način. Ali kada se dođe do suštine, a to su određena pitanja koje se, na primjer, tiču osnivanja zajednice srpskih opština, odnosno teme koja najviše zanima srpski narod ovde, onda mi tu imamo ogromne probleme i ogromno nerazumevanje. Dok sa jedne strane u Prištini se to gleda, ajde da sve dogovorimo, pa da onda ne dogovorimo ništa, odnosno da zajednica bude jedna ljuštura bez sadržaja, odnosno forma bez suštine. U Beogradu se, odnosno, gleda i onako da se vidi zajednica kao prvo da dogovorimo upravo zajednicu, to jest ništa nije dogovoreno dok se sve ne dogovori, a zajednica je sve. Jer je upravo ona osnova za ono kako Srbi na severu i na Kosovu vide ono što u stvari treba da štiti interese srpske zajednice ovde. Zašto je to bitno? A to je upravo bitno zbog toga kako će se ljudi osjećati. Nakon Briselskog sporazuma ljudi na severu se osjećaju veoma neizvesno. Ja ne vidim u stvari stvarnu želju da se izađe u susret srpskim građanima ovde, a to znači pre svega pokazivanje volje da se određenih zahtevi u stvari sprovedu. A oni se pre svega tiču toga kako će ta zajednica da funkcioniše, koje će ingerencije imati, pa i neophodnost promene određenih zakona unutar Kosova, kako bi ona mogla da se, da kažemo, akomodira. Ja ne vidim volju za time i stoga se ne bih složio da ta volja postoji. I mislim da je to u suštini veliki problem. A mi ćemo upravo videti da postoji problem u implementabilnosti ovog sporazuma. Ne puno implementaciji, nego implementabilnosti, a to znači da uzmete u obzir sve probleme koje implementacija može da proizvede, a oni se pre svega tiču pitanja ljudske bezbednosti, odnosno nesigurnosti srpskih građana koja
očigledno postoji nakon potpisivanja Briselskog sporazuma. Ja ne moram da kažem ovde da su Srbi listom ili uglavnom bili protiv potpisivanja Briselskog sporazuma, ali kada su na to na neki način naterjeni, onda je neophodno da se, da se njihovi strahovi u stvari zaista uzmu u obzir i ja ne vidim u stvari želju za time. O, toliko iz Zvečana. Dobro, dakle, ja bih hteo da pitam u javnosti figurira takozvani nemački plan koji podrazumeva, dakle, obavezujući sporazum o normalizaciji odnosa, to bi trebalo da bude neki korak dalje od ovog sporazuma koji sada imamo, briselskog, koliko to figurira kao uslov i kako se taj neki plan i delovi toga plana, tako kažem, odnose prema ovim pitanjima koje smo imali do sada, prvo prema konkretnim pitanjima koje treba rešavati i drugo prema pitanjima priznavanja, nepriznavanja i tome slično. Jel to može da bude neki most koji bi eventualno pomogao da se stvar, da kažem, popravi? Pa evo ovako, taj pravno obavezujući sporazum, on figurira u pregovaračkom okviru za Srbiju i on treba da bude završna faza normalizacije odnosa. I na osnovu njega praktično treba da se zatvori poglavlje 35. To je to. Međutim, on još nije definisan i njegova pravna priroda još nigde nije obznanjena. Tako da se još ne zna šta bi to trebalo da znači. Ja lično mislim da u ovom sad trenutku, u ovoj fazi u kojoj se mi nalazimo, da je to pitanje za neko buduće vreme, da se to definiše. To nije čisto nemački plan, nego je to praktično konsenzus 28-orice koji je integrisan u pregovarački okvir, a pregovarački okvir je obavezujući dokument za Srbiju sve do posljednjeg dana pregovora. Prema tome, to je pitanje koje bih ja sad u ovom trenutku stavio malo po strani. Radije bih komentarisao ovo što je trenutno aktuelno i od čega proces normalizacije dalje zavisi. Dakle, ovo, da kažem, prosto od čega živimo i zašto imamo interes svi troje koji ovde učestvujemo, dakle sve ove tri strane. Sada je na dnevnom redu zajednica srpskih opština. I to je vrlo jasno definisano u Briselskom sporazumu. I Briselski sporazum, osim zajednice srpskih opština, je praktično ispunjen do kraja. Policija je integrisana, pravosuđe je rešeno i tako dalje. Ja prosto mislim da se ne iscrpljujemo oko tumačenja, da bi bilo dobro započeti razgovore o tome. Bilo je predviđeno da za sledeći utorak prezentiramo statute zajednice. U tački 3 ili 4, ako grešim, ispravite me, ali jasno stoji da statut zajednice srpskih opština treba da se izradi na osnovu Evropske povelje o lokalnoj samoupravi i Kosovskog zakona. Dakle, postoje dva ozbiljna segmenta. Evropska povelja je ozbiljan dokument koji ima standarde za lokalnu samoupravu i ozbiljnu regulativu koja u svakom slučaju mora da nađe mesta u kosovskim propisima, zakonima, kako god. Prema tome, oni na svaki način moraju tome da se prilagode. I šteta je, danas sam čuo da su ti razgovori odloženi zato što je Priština obavestila da neće doći utorak na te razgovore iz unutrašnje političkih razloga. To je trebalo da bude početak razgovora o zajednici srpskih opština, odnosno o finalizaciji implementacije Briselskog sporazuma. I mi kad praktično implementiramo Briselski sporazum, bit ćemo u poziciji i jedna i druga strana da idemo napred. U svakom procesu. Ne treba u Prištini da imaju iluziju da će napredovati u evropskim integracijama ukoliko ovaj Briselski sporazum do kraja ne dovedemo do neke finalne produkcije, implementacije koja će nam omogućiti da proces normalizacije nastavimo, a onda i proces evropskih integracija koje u stvari Briselski sporazum i započeo na neki način. Mislim da je strašno važno da mi počnemo od toj zajednici srpskih opština da razgovaramo na konkretan način čitajući doslovno šta piše u Briselskom sporazumu. Nije ništa više i ništa manje. Kad se počne dijalog o tome, onda ćemo mi otvoriti pitanje tumačenja ovakvog ili onakvog i doći ćemo na pravo mesto. Ali dok ne počnemo razgovore o tome, dok jedna strana zaustavlja te razgovore na bilo koji način, nećemo moći da izađemo iz ovog ćorsokaka.
Teo bih samo još jednu stvar da samo poštovanog gospodina u Prištini samo nešto da obavestim. Potpisivanje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju ipso facto ne znači priznanje države. Evropska unija ima potpisane trgovinske sporazume recimo sa Tajvanom, koji nije priznata, međunarodno priznata država, ima sa Hong Kongom. Dakle, ima sa takvim entitetima koji imaju specifičan međunarodni položaj i koji nisu suverene države u bukvalnom smislu reči. I vi to isto tako dobro znate kao ja. I druga stvar, da taj problem priznanja nije tako važan, on se ne bi ni postavljao, ne bi se toliko na njemu insistiralo. Prema tome, prosto da se mi vratimo na ovu temu koja je nama važna i da idemo u ovim procesima da nađemo neka rešenja, a priznanje da ostavimo za priznanje, pa šta će biti na kraju nekog ovog procesa, o tom potom. A bilo bi svakako dobro da i Srbija i Kosovo postanu jednog dana tako razvijeni kao Tajvan. Zašto da ne? Njima ne smeta recimo da se pojavljuju kao Tajvan Kina i na olimpijskim igrama ili u međunarodnim odnosima ili i u međunarodnim organizacijama i ne smeta im što nemaju status države u punom smislu reči, ali zato realizuju gomilu nekih ozbiljnih interesa i to nikome ne smeta. Dakle, tek kad se završi ovaj deo, onda možemo da razmišljamo o tom što zovemo kolokvijalno obavezujući sporazum. Mi nismo ni otvorili poglavlje, nismo ni započeli suštinski proces pregovaranja. Prema tome, to je tema koja tek stoji za neko vreme. Do nje ćemo doći dok ovaj proces negde dovede do nekog rezultata. Prvi rezultat je implementacija Briselskog sporazuma. I onda idemo dalje. Taj briselski proces treba da se nastavi posle ove implementacije. To je bar moje mišljenje. Pominju se Brisel 2, Brisel 3, šta ja znam. Dakle, masa pitanja koja treba da se otvori. Dajte da dozvolimo tom procesu da on teče. On je dao rezultate. On je pokazao da tu može da se nađe nekakav zajednički jezik, da mogu da se rešavaju suštinska pitanja za jednu i drugu stranu, za te žive ljude koji su tamo. Dajte da dozvolimo tom procesu da krene napred, da nam stvori uslove, da nam, da kažem, obezbedi nekakav put koji bi nas doveo do rešenja. Ima puno praktičnih stvari, ja se tu slažem i sa jednom i sa drugom stranom, koja je zaključila i gospodin u Prištini je zaključio da imamo dobre rezultate. To je sve tačno u regionalnoj saradnji. To čak izuzetno dobro napreduje i gospodin uzvečano isto to kaže, pa dajte onda da omogućimo taj proces. Dajte tu zajednicu da formiramo, dajte da napravimo taj korak, dajte da taj briselski sporazum apsolviramo. Nećemo moći da mrdnemo integracijama niko od nas ukoliko njega ne rešimo na jedan kvalitetan način. To je sasvim sigurno. Hvala vam. Hvala lepo. Izvolite, Adi. Gospodine Arifaj, da li to liči na optužbu Beograda iz Zvečana da Priština ne želi da sprovede briselski sporazum? Jo. Šta krećeš te pasion drušme, edhe krećeš te papranušme për Prishtinën. E para. Ne, to je bez ikakve osnove i totalno neprihvatljivo za Prištinu. Kao prvo, sporazum Brisela nije posrnuo samo u jednoj tački, nego u svim tačkama. Nažalost, u svim tačkama. Primera radi, sporazum Brisela ima i vremenski okvir, na osnovu čega do 2013. bi trebalo eliminisati sve paralelne strukture Srbije. A primera radi, ove nedelje smo videli da su visoki srpski čelnici došli u posetu Dragašu i Gori i otvorili kancelariju za zapošljavanje u okviru vlade Srbije. Shkojnë në Dragaš, në Gor, edhe hapin zyre për punësim të qeverisë të Serbisë. Tako da ne samo na severnom delu Kosova, nego i u ostalim delovima Kosova još uvek uspostavljaju i otvaraju ilegalne i paralelne kancelarije, koje su već 2013. trebale biti eliminisane. Beograd je prema sporazumu sa Briselom trebao zatvoriti sve, a ne otvoriti nove. Naravno, oni će i ove nedelje nešto otvoriti. Zatim, sporazum nije zadovoljio ne samo u zatvaranju ilegalnih paralelnih struktura, nego i u drugim tehničkim gradištima, kao što su katastarski dokumenti, pa nedostaje u sprovođenju slobodnog kretanja. Da budemo iskreni, pasoši Kosova nisu priznati u Srbiji. Znači, nije moguće ući u Srbiju sa kosovskim pasošem. Zatim, ne zadovoljava sve tačke, dakle i sve što je trebalo biti zatvoreno do 2013. još uvijek nije zatvoreno. Stoga, ne znači da su ove ostale tačke završene i da smo stigli do tačke asocijacije opština. Pra nuk është që të gjitha pika tjera janë
perfunduar dhe kemi ardhur te... Želim dodati još jedno veoma važno pitanje koje se tiče pitanja asocijacija opština. Istina je da u sporazumu Brisela stoji ne samo što Evropa kaže, nego opšte uzev poziva se i na zakone i Ustav Kosova, na svim važnim konvencijama, kako europskim, tako i globalnim. Zakoni Kosova su najnapredniji i obuhvataju, kada je reč o decentralizaciji, sva pitanja koje su predviđene u Europskoj uniji. Znači da Kosovo ne mora promeniti zakon za uspostavljanje asocijacije. U suprotnom, veoma je prikladan za Kosovo, pošto je u sporazumu Brisela eksplicitno određeno da asocijacija mora biti u saobraznosti sa zakonima Kosova, koji je na snazi. Zakon Kosova je potpuno u saobraznosti i usklađen s tim šta Evropska unija zahteva. Që në marveshën e Bruxellit teksohet në mënyrë eksplicite që asociacioni duhet jetë në përputhje me legislacionin në fuqinë në Kosovë. E mirë është që legislacionin në fuqinë në Kosovë është... Pošto smo država koja je nedavno formirana, imali smo mogućnost da naše zakonodavstvo bude iz početka izgrađeno, tako da je na samom početku bio usklađen sa zakonodavstvom Evropske unije, ne samo što se tiče pitanja decentralizacije, nego i za niz drugih važnih tačaka. Edhe ta shkojmë ashtu që prej fillimit jetë në përputhje i harmonizuar me legislacionin që është në fuqi në BE, jo vetëm në çështjen e decentralizimit. Dakle, ta tačka je veoma važna za nas, pošto s tim se potvrđuje da asocijacija mora biti u skladu sa zakonima Kosova. Se konfirmon edhe një që asociacioni duhet të jetë në përputhje me ligjet në fuqi në Kosovë. I sam Beograd priznaje da asocijacija... E ka pranuar edhe vetë zëvendëskri ministri Dačić në kurishtën... I sam zamenik premijera, gospodin Dačić, je priznao kada je bio u Prištini na konferenciji zemalja Zapadnog Balkana, šest zemalja Zapadnog Balkana, kada je dao izjavu novinarima iz Srbije da ne stvaraju iluzije da će ta asocijacija biti vrsta Republike Srpske. Ne sme biti Republika Srpska, neće imati izvršnu vlast. Biće jedno obično telo. Dobro, ali zašto nije došlo do formiranja? Rekao sam da do sada politički predstavnici Srba sa Kosova nisu bili deo institucija Kosova. Čak su ometali dijalog, međutim, sve stranke su otvorene i sada treba samo sesti i razgovarati. Nuk kanë qenë pjesë institucionet Kosovës, e kanë pengu dijalogun, e mirë është janë këthyrë, të gjitha palet janë të hapra, edhe tash duhet të ulemi edhe të bisedojmë. Nuk është ajo çështje apo po ulemi sot apo ne. Nije to važno da li će do toga doći danas ili sutra, važno je da postoji volja i kada su stranke spremne, tada ćemo sesti i raspravljati i oko asocijacije opština. One će predstaviti njihove predloge. Naravno, sve se neće rešiti tokom jednog dana. Biće to jedan proces pregovaranja koji će na kraju dati rezultat u skladu sa zakonima Kosova. I cili në fund do të japni rezultat i cili duhet të jetë në përputhje me ligjet e Kosovës. Da, ali i sa Evropskom konvencijom. Ligji i Kosovës është kretësisht në përputhje me atë komet. Pra nuk ka aty mos përputhje. Zakon Kosova je u potpunosti u skladu sa tom konvencijom. Dakle, ne postoji neusklađenost. Stoga Kosovo ne mora promeniti svoje zakone da bi se prilagodili asocijaciji srpskih opština. U suprotnom, zakon je spreman. Mi već imamo jednu asocijaciju opština koja deluje. I da ne zaboravimo na oblik saradnje između opština i koordinisanje asistencije od strane Srbije, koja je predviđena i u Ahtisarijevom paketu, koja je ujedno i osnova Ustava Kosova. Dakle, garantovane su i sa Ustavom Kosova. Stoga nema nikakvih razloga za strah od formiranja asocijacija. Jedina prepreka u formiranju asocijacije opština može biti veliki ili nerealan zahtev, pri čemu može doći i do odlaganja formiranja asocijacije i samih razgovora. Mdha, kërkesat jo reale, edhe ato mandi mund të vonojnë edhe formimin, edhe bisedimet, po edhe formimin e asociacionit. Po, në këtë marveshën bazë të Brukselit, janë këto vijat që... Prema osnovi sporazuma Brisela, postoji par linija koje moraju biti u saglasnosti sa zakonima Kosova. Do me thonë, edhe për Beogradin, edhe për Zveçanin, një formyre nga një përfaqësuesi qeverisë Kosovës, nga këshilltori... Prema tome, Zveçani i Beograd u izvesnom smislu dobijaju poruku od zvaničnika vlade Kosova, savjetnika zamjenika premijera, odnosno izjavu da je zvanična Priština saglasna za sprovođenje dogovora iz Brisela. I nema bojazni što se tiče formiranja zajednice. Žargon, što publik zajednice... Kisha kaluar mikrofonin në Zveçan për zotin Nešović, a e kanë të qoftë... Dao bih reč Zveçanu i gospodinu Nešoviću. Da li je srpskim građanima Mitrovice jasno da sa takozvanom zajednicom neće uspostaviti jednu vrstu Republike Srpske, niti vrstu nevladine organizacije prema Prištini, nego nešto mnogo manje? Priština po jo Republikë Srbe.
Izvolite, gospodine. Ja mogu. Pa, mislim, upravo ovde leži klica samog neslaganja oko samog merituma Briselskog sporazuma vezanog za zajednicu srpskih opština. Stvari u tome i pričat ćemo sa jedne strane o zakonima. Da, upravo u Briselskom sporazumu eksplicitno piše da će biti u skladu sa kosovskim zakonima. Ali znate šta? Nigde ne piše da mora biti u skladu sa postojećim kosovskim zakonima. I to je ono što upravo tu se vidi ta nefleksibilnost u pregovaranju. A to je da zarad prihvatanja zajednice, onakve kakva stoji u duhu sporazuma na neki način, da je to jedna vrsta nove institucije, mora biti određenih promjena, čini mi se, zakona o lokalnoj samoupravi sa jedne strane, a sa druge strane zakona o finansiranju lokalnih samouprava. Stvar je u tome da ukoliko do toga ne dođe, zajednica, kao što sam rekao, preti da bude obična forma bez sadržine, odnosno ljuštura bez suštine. I, dakle, problem ovde jeste upravo u onome što sam ranije nazvao implementabilnost. A to znači da postoje upravo određeni ljudi u određenim institucijama koji otprilike zahtevaju da budu integrisani na neki način. Ono što Priština nudi znači da će ovde se doći do ogromnih problema, odnosno ogromnih socijalnih problema ukoliko zajednica ne bude nešto više od onoga što se kaže u samim sadašnjim zakonima Kosova. I sa te strane to može da predstavlja problem i za samu implementaciju. Posebno vezano za oblasti koje će biti nadležnost same zajednice, a posebno vezano za, na primjer, zdravstvo i obrazovanje, koje je u stvari na neki način i kičma opstanka i ključni interes srpskog naroda ovde. Sa druge strane, čini mi se da je deplasirana ona priča o Republici Srpskoj i za mene ona u stvari služi samo kao jedna vrsta strašila, koje se vrlo često čuje. Ali na osnovu onoga što piše u samom Briselskom sporazumu sa jedne strane, vi ne možete to da govorite. Znate šta? To je kao i nebo i zemlja. A Republika Srpska ima izvršnu zakonodavnu sudsku vlast, ima fiskalnu autonomiju, povrh svega toga ima jasno ograničenu teritoriju i naravno ima i veto moći. Ono što piše u Briselskom sporazumu, zajednica to nema. Ja na osnovu ovoga što sam do sada čuo, ja upravo ne vidim želju da određeni jasni interesi Srba na Kosovu budu zadovoljeni. A oni se pre svega tiču toga da se umanji neizvesnost koja je nastala, a posebno se tiču za kvalitet života, odnosno za mogućnost da oni ljudi koji rade u određenim institucijama, da oni barem imaju osigurana radna mesta, možda sutra i kroz zajednicu na neki način. Sa druge strane, ono čega se ja plašim jeste da se ne uviđa u određenim krugovima ogroman problem tranzicionih troškova, a to je u stvari socijalni trošak koji nastaje u procesu implementacije Briselskog sporazuma. On se u ovom slučaju pre svega važi upravo za to kako će oni ljudi biti integrisani u određene institucije i koje će to nove institucije biti stvorene kako bi ti ljudi bili integrisani. Postoji otprilike oko 5100 ljudi u raznim institucijama koji ostaju, koji su se do sada, na primjer, plaćali iz budžeta Beograda i nastavljaju da se plaćaju. Na primjer, nas konkretno zanima, ok, koje će to biti organi same zajednice, kako će teći finansiranje iz Beograda, šta Beograd može da finansira, odnosno da li se to finansiranje nastavlja i da li se nastavljaju finansiranje određenih institucija, odnosno pre svega plata građana, kako će to izgledati i tako dalje. Ja u svim forumima u kojima sam učestvovao nisam video spremnost Prištine da prihvati određene stvari koje se tiču upravo toga, a to su umanjenje strahova srpskih građana. Onda se ja pitam iskrenu želju za integracijom koja bi trebalo da bude suština Briselskog sporazuma. I zato me upravo i brinu i sve ove stvari o kojima govorite. Gospodine Nešoviću, pre nego što damo reč Beogradu, ako je moguće, ja bih samo pitala, s obzirom da radite u civilnom društvu, kako Srbi sa Kosova i Metohije gledaju na evrointegracije. Da li su
pozitivno opredeljeni ili ne? Pa ja moram da tu primetim više stvari. Meni se čini da su pre svega ambivalentni. Znate, Srbi se na severu Kosova se osjećaju posebno, da kažemo, povređeno da na neki način zarad sprovođenja procesa evrointegracija, Briselski sporazum je i usvojen u tom smislu, imaju jedan ambivalentan odnos prema evropskim integracijama, jer i sami se nalaze u ozbiljnim problemima, pre svega problemima neizvesnosti, gde ne znaju konkretno gde su. I tako da evropske integracije nisu ključni problem Srba sa severa Kosova. Sa druge strane, on je posledično povezan i sa time da nemaju nužno puno poverenja u određene institucije koje se nalaze ovde i zato imaju i taj ambivalentan odnos prema evropskim integracijama je kao takav i nastavlja da postoji i produbljuje se. Sa treće strane, mene samo bih želeo da kažem da ovakav način sprovođenja i sa strane Beograda i sa strane Prištine, a i nemogućnost da stvara određenu dozu evroskepticizma u društvu, što je posebno opasno. Ja takođe mislim da postoji u stvari dublji problem možda u Briselu, a to je zamor od evropskih integracija. A to znači da sam Brisel ima problema da apsorbuje nove članice i u tom smislu to uopšte ne doprinosi samim procesima, jer on nema onu moć privlačnosti koju je, čini se, imao, na primjer, 90. i 2000. godina i to se posebno uviđa posle svetske ekonomske krize. Stoga mislim da sam Brisel mora da bude mnogo proaktivniji kada se tiče, odnosno da građani na Kosovu i u Srbiji mogu da vide u stvari benefite procesa evropskih integracija, koji sada nisu toliko vidljivi koliko bi trebalo da budu. I zato mislim da su i Beograd i Priština u stvari trebali da dobiju mnogo više zbog toga što su imali snage, na primjer, da potpišu Briselski sporazum, da i oni dobiju mnogo više iz toga u samom procesu evropskih integracija. Ja ne mislim da je nužno trebalo da se vezuje, da se toliko uslovljava, da uprostimo stvar, da ovaj proces i to je ono što mislim da bi trebalo se promeni u budućnosti. Hvala, mislim da smo zapostavili Beograd, pa idemo u studio u Beogradu. Dragana, izvoli. Hvala. Pošto smo već prilično, da kažem, probili rokove, ja imam još samo jedno pitanje za mog gosta, a ono glasi kako vidite ulogu Beograda u rešavanju ovih, pa najveći problem će biti očigledno zajednica srpskih opština i koliko sam razumio, imali ste jedno pitanje za gospodina Arifija, gosta u Prištini. Pa evo, mislim da je upravo ovaj sad dijalog koga smo slušali između Prištine i Zvečana pokazao šta je suština i kuda treba da vodi ta implementacija Briselskog sporazuma i kako treba da teče diskusija vezana za tu zajednicu srpskih opština. Očigledno da je to sad condicio sine qua non za ceo proces. I to čak nije ni sporno. Ako hoćete, ni de jure, ni de facto. I jedna i druga strana su otprilike izneli argumente i sad je praktično na sceni jedna i druga platforma i tu sad treba tražiti neko rešenje. Beograd se sad ovde pojavljuje kao neko ko bi mogao tome svemu da asistira. I prava je šteta, ja sad ponavljam, stvarno mi je žao, to je bilo i moje potpitanje poštovanom gospodinu Prištini, zbog čega su odustali od tog sastanka utorak u Briselu gde su trebali praktično da počnu da razgovaraju o statutu zajednice srpskih opština. I to bi otvorilo praktično ovaj dijalog, a suštinu tog dijaloga su upravo obe strane sad nama ovde iznele. Dakle, to bi bio moj komentar na ovo i moje, ako hoćete, i pitanje. Ono što je definitivno jasno, to je da postoji problem u tumačenju, ali se problem u tumačenju rešava takođe u dijalogu. Mi smo se opredelili za dijalog, a ne za spor. Prema tome i to tumačenje će se rasvetliti ukoliko i jedna i druga strana, ovo što smo čuli, te svoje argumente negde dovede u procesu da se oni negde sretnu. Što se Beograda tiče, on će u svakom slučaju apsolutno imati u vidu dve stvari. Prva stvar je
naša strateška orijentacija na evropske integracije i u tom procesu ćemo učiniti maksimum da taj proces, da kažem, unapredimo u narednom periodu. Tu se naravno uklapa i naš konstruktivan stav vezano za nastavak dijaloga vezan za implementaciju Briselskog sporazuma. Što se tiče druga stvar, što se tiče Srba na Kosovu, do kraja ćemo štititi njihove interese i do kraja ćemo biti na poziciji zbog čega smo ušli u ovaj dijalog, da srpska zajednica na Kosovu maksimalno bude obezbeđena da živi jednim normalnim životom u jednoj normalnoj sredini sa svim onim kvalitativnim i kvantitativnim elementima koji podrazumevaju i obrazovanje i zdravstvo i ostalo, sve ono što je na ovaj ili onaj način praktično i deo ovog Briselskog sporazuma. Prema tome, kad spojite jednu i drugu stranu, dajte da realizujemo taj Briselski sporazum, da otvorimo ovu priču oko zajednice i tu mi vidimo praktično i naš doprinos i vidimo mogućnost da sve strane u ovom procesu ipak na kraju, da vide svetlo na kraju tunela i da izađemo iz ovog ćorsoka u kom smo u ovom trenutku. Ponavljam pitanje za gospodina u Prištini. Volio bih da čujem zašto utorak nemamo nastavak razgovora i zašto nismo u poziciji da utorak pokrenemo priču o statutu zajednice srpskih opština. Hvala lepo. Toliko iz Beograda za večeras. Paterari, tijeme dune šumiškurt. E para, čevrija Kosovas i meršum se različite cimita. Biću sažet. Vlada Kosova brižljivo tretira sve bojasni građana, uključujući građane koji žive na severnom delu, odnosno njihove bojazne i strahove u pogledu njihove integracije. Naš najbolji i sažeti odgovor bi bio: pogledajte kako je tekla integracija građana u ostalim delovima Kosova. Srpske zajednice u ostalim delovima Kosova, gde i zapravo živi najveći deo Srba sa Kosova, Gračanica, Klokot, Štrpce i tako dalje, gde nije bilo nikakvih problema. Drugo, pozivam sve da pročitaju Ustav Kosova i zakone na snazi, pogotovo zakon o lokalnoj samoupravi, što jasno ukazuje da postoje mehanizmi koji omogućuju način da i Beograd sam pomaže zajednicu Srba na Kosovu. Uzgred rečeno, to je bilo predviđeno i prema Ahtisarijevom planu. Ugrađeno je u zakonodavstvo Kosova, u stvari traži se samo transparentnost. Priština mora znati šta se dešava na njenoj teritoriji. Mora sve proći kroz Prištinu, pa zatim u druge opštine sa srpskim stanovništvom. To jest jedan veoma transparentan proces. Sopër dialogun, të hanën vazhdojnë bisedimet për energjinë, nëse nuk jemi gabuar, të martën në fakt është dashur të bisedot. Što se dialoga tiče, u ponedeljak se nastavljaju razgovori o energetici, u utorak o telekomunikacijama, a ne o asocijaciji opština. Koliko sam ja upućen, u asocijaciji se razgovara u sredu. Janë shtyrë bisedimet për shkaqe teknike, për shkaqe... Usled tehničkih i logističkih pitanja, odloženi su razgovori predviđeni za ponedeljak i utorak. Važno je da su stranke spremne i ne bi trebalo odmah razgovarati o statusu asocijacije, nego razgovore treba započeti sa ponudama. Raspravljat će se o ponudama. Nije dovoljno da se tokom jednog dana o tome raspravlja. Još jednom, najvažnije je da su stranke spremne da započnu sa razgovorima i nadam se da se neće odugovlačiti. S druge strane, kosovska strana nikad nije blokirala razgovore. Baš suprotno, tokom svog vremena ohrabrivala je dijalog. Okej, Ardian, falënderit shumë edhe mysafirëve të nderuar në Beograd. Hvala svim našim dragim gostima u Media Centru u Beogradu i našim gostima u TV Most Zvečer. Ovo je bila večerašnja debata iz serije debata u okviru projekta Most, civilni dijalog Priština-Beograd, koji je prošle godine započet, a sada smo uključili Zvečan. Projekat je podržan od Američke fondacije. Prijatno veče i vidimo se sljedeće nedelje.